futsal ligaška sezona polako se približava kraju. O šampionu države kao i minule godine u međusobnom odmeravanju snaga odlučivaće desetostruki šampion Srbije, krgojevački Ekonomac i ekipa Novog Pazara. Ova dva tima se veoma dobro poznaju. Od 2013. na 2014. kada je Novi Pazar debitovao u prvoj ligi, Ekonomac i Pazar su se stalno susretali, po neke godine čak i više od dva puta. Na početku evo i sastava ekipa, gostujući tim, broj 2 Ninoslav Aleksić, broj 4 Ilhan Karišik, broj 7 Eldin Ređović, on je i kapiten ekipe, broj 8 Dušan Kostić, 9 Mirsad Radetinac, broj 10 Elvedin Sadović, 16 Admir Mujović, 18 Mirza Hot, 21 Enca Ređović, 22 Milan Mutavdić i 31 Dejan Jovanović. Evo i sastava Ekonomca, broj 1 Aleksa Antonić, broj 2 Marko Perić, broj 4 Nikola Matijević, broj 7 Igor, broj 8 Nikola Arnić, broj 9 Andreja Stojčevski, broj 11 Lazar Milosavljević, broj 12 Dimitro Sorokin, 13 Vitor Ugo, 15 Srđan Ivanković, 17 Veroljub Dugalić, kapiten ekipe, broj 19 Zoran Rakičević i broj 20 Nemanja Momčinović. Predrag Rajić je trener domaćeg tima, dok je Marko Gavrilović šef stručnog štaba ekipe iz Novog Pazara. Utakmicu sude Bojan Milić iz Kruševca i Dejan Stajić iz Vranja. Treći sudija je Dani Ristić iz Vranja, a delegat Milivoje Tomić iz Gornjeg Milanovca. Evo i petorki koja će započeti današnji duel. Prvi finalni susret šampionata Srbije za sezonu 2018-2019. Gostujući tim, broj 18 Hot, broj 2 Aleksić, broj 7 Ređović, broj 10 Sadović i broj 22 Mutavdžić. Desetostruki šampion Srbije, krgojevački Ekonomac, suprotstavit će se gostima iz Novog Pazara sledećom petorkom: broj 20 Momčilović, broj 7 Igor, broj 8 Mrnić, broj 13 Ugo i broj 15 Ivanković. Već sam napomenuo da su se ova dva tima i u minuloj sezoni borili za šampionsku titulu. Dobro je poznato da je Ekonomac u tom odmeravanju snaga bio ubedljiv, kao i u prethodnih 9 uzastopnih godina u kojima su Kragujevčani pokazali svoju superiornost. Inače, prvu titulu Ekonomac je osvojio već davne 2008. godine, bio je šampion u sezoni 2007-2008. Potom jedna godina pauze kada je Kolubara bila šampion države, a potom, rekoh, Ekonomac beležio titulu za titulom. Evo i početka utakmice, očekujemo do svakog trenutka sudije ovog duela daju znak za početak utakmice. Gostujući tim će imati početni udarac u prvom poluvremenu. Kod lopte je igrač sa brojem 10 Sadović, on će verovatno i... Evo, krenula je prva akcija gostujućeg tima, Ređović, kapiten gostujućeg tima. Međutim, veoma dobro postavljeni
Brazilac Igor uspeo je da zaustavi akciju gostujućeg tima. Aleksić, Sadović, Ređević, evo napada i to ozbiljnog ekipe Novog Pazara, evo i prvog prekršaja. Prekršaj je napravio kapiten gostujućeg tima Ređević. Beležimo prvi prekršaj gostujućeg tima na današnjoj utakmici, a sve se to dešava u prvom minutu prvog poluvremena. Naravno, rezultat onaj sa početka utakmice 0-0. Igor Dornića, kombinacija Ivankovića, potom Rnić kombinuje na svojoj polovini. Krkovevčani lepo prenose loptu, evo i prvog pokušaja. Bio je to Igor, međutim uspeli su gostujući fudbaleri da se odbrane od ovog ataka domaćina. Evo još jednog pokušaja, bio je to jedan od mlađih igrača u sastavu domaćeg tima, Ivanković. Ostaje 0-0 na isteku prvog minuta prvog poluvremena. Ekonomac ne samo što je desetostruki šampion države, on je i petostruki osvajač kupa Srbije. Evo opasnog napada, međutim intervencija golmana Hota. Mutavčić, zaustavljen je Mutavčić, traži Mutavčić prekršaj, međutim sa njegovim mišljenjem ne slaže se arbitar Dejan Stajić, tako da akciju započinju igrači Ekonomca. Rekoh, osim 10 šampionskih titula i 5 kupova Srbije, osvojili su fudbaleri Ekonomca. Evo prekršaja i domaćina. Što se tiče prekršaja, 1-1 je rezultat, aktualni rezultat je 0-0. Ređević, Aleksić, greši Aleksić, lopta pripada igračima Ekonomca. Evo Uga, pokušaj kombinacije sa Igorom, nije uspeo, međutim odličan potez brazilskog majstora. Lopta ponovo pripada Kragujevčanima koji organizuju još jedan atak ka golu gostujućeg tima. Peti kup Srbije, Ekonomac je osvojio početkom ove godine u Šapcu kada je savladao i to vrlo ubedljivo. Nema prekršaja. Napad gostio, međutim i dobra intervencija golmana Krugojevčana Momčilovića. Aleksić, kombinacija sa Mutavdićem. Novi prekršaj i to drugi igrača Ekonomca u ranoj fazi prvog poluvremena, što može biti i veoma opasno, pokazuje arbitar da se ne može udarac izvesti dok on ne da znak. Evo pokušaja i to lošeg kapitena Eldina Ređovića. Evo i nekoliko izmena u sastavu Ekonomca. Ulazi Ukrajinac Sorokin i Perića vidimo na terenu.
Perić. Duga lopta ka Milosavljeviću, neuspešno, nema prekršaja, međutim, sa zadrškom arbitar ipak dosuđuje prekršaj. U korist domaćina. I u tom segmentu igre poravnati su Ekonomac i Novi Pazar. 2-2 je u prekršajima i dalje 0-0. Evo prilike za dobar udarac, međutim uspeli su Pazarci ponovo da izblokiraju udarac igrača Ekonomca. Sorokin, Antonić, ponovo kod lopte ukrajinski internacionalac. Dobar pokušaj Stojčevskog, jednog od boljih strelaca u ekipi Ekonomca. Preskočena igra. Lopta do čuvara mreže Ekonomca. Antonić do Sorokina. Sorokin pokušava da probije po desnoj strani. Greše igrači Ekonomca, međutim i požrtvovanom intervencijom Dmitri Sorokin ponovo zaustavlja atak gostujućeg tima. Za razliku od svog domaćina Ekonomca, koji je ne samo najtrofejniji srpski tim u malom fudbalu, već i jedan od najtrofejnijih srpskih klubova uopšte, a kad se uzme u obzir da su 10 titula osvojene u 11 poslednjih godina, onda možete pretpostaviti koliko je kvalitetan rad uložen u sve to i zašto Kragujevčani svake godine i na međunarodnoj sceni pokazuju svoje vanredne kvalitete. Međutim, dugo se čeka odlazak na samu završnicu, ali ako stvari stoje, koliko se ozbiljno klubu radi, verovatno će jednog dana i do toga doći. Evo prilike, umalo 1-0. Bio je to pokušaj Milosavljevića. Na isteku petog minuta prvog poluvremena kod rezultata 0-0. Kombinacija Aleksića i Sadovića. Ponovo Aleksić. Spetljali su se igrači Novog Pazara, pokušavaju da pređu na polovinu Ekonomca, međutim to nije nimalo lako. Evo, velike greške igrača Ekonomca, izvanredna intervencija golmana Momčilovića. Bilo je to veoma izgledna prilika, ali ne prilika koju su stvorili igrom igrači Novog Pazara, već prilika koja je stvorena iz greške domaćih fudbalera. Ponovo se na teren vraća Ugo. Da ne kažem, ovaj udarac završio nebu pod oblake, pošto se meč odvija u zatvorenom prostoru, ali videli smo kako je nespretan bio pokušaj igrača Novog Pazara. Evo lepe akcije, prilika, stativa! Ne, nema gola, nisu imali ovog puta sreće igrači Ekonomca. Bio je to odličan pokušaj Ivankovića, međutim, iako je bilo mnogo lakše uputiti udarac u mrežu, no pogoditi stativu
Sreća je ovog puta bila na strani gostiju iz Novog Pazara. Sedmi minut prvog poluvremena i dalje 0-0. Ekonomac, apsolutno bolji rival. Gostujući tim je imao doduše jednu priliku, ali priliku koju nisu stvorili Pazarci, već šansa koja se izrodila iz jedne neopreznosti fudbalera domaćina. Greška, evo prilike za još jednom požutvovana intervencija kapitena Eldina Ređovića. Za sada uspevaju nekako da se odbrane igrači Novog Pazara koji po tradiciji redovno gube na Krgujevačkom terenu, tačnije u hali Jezero. Evo nove prilike za Krgujevčane. Ponovo lopta kod Ivankovića. Ugo. Igor. Biće to lopta za Krgujevčane. Biće to udarac iz ugla. Ivanković, međutim, još jednom intervenišu gostujući fudbaleri, ovog puta Kostić izbacija loptu ponovo van granice igrališta. Započeh priču o najboljim ostvarenjima Novog Pazara, to je svakako igranje u finalu play-offa u sezoni 2017-2018, kada su Pazarci dva puta poraženi od, naravno, najboljeg u državi, ekipe Ekonomca. Neoprezan je bio brazilski internacionalac, treći prekršaj Kragujevčana u prvom poluvremenu. 7 minuta i 24 sekunde igre u prvom poluvremenu, rezultat je 0-0 u prekršajima. Ekonomac ima prekršaj više na svom kontu, Ekonomac 3, a Pazarci 2. Novi Pazar je inače relativno loše startovao u ovoj sezoni. Čak 3 poraze ostvario u prvom delu prvenstva i to na svom terenu. I to od ekipe Jastrebca. Jedan je bio Jastrebca, ekipe koja ne slovi za favorita. Prilika je bila za igrače Ekonomca. Pokušao je Ugo, međutim ne iz povoljne situacije. Ostaje 0-0. Jedan od poraza Pazarci su ostvarili protiv Nove Pazove, finaliste kupa, a jedan i od ekipe Srpske iz Beograda. Međutim, sve su nam dohladili u nastavku prvenstva. Evo napada Ekonomca. Pokušaj proboja po desnoj strani. Težište igre se prebacuje na suprotnu stranu. Rnić vraća loptu do Momčilovića. Ponovo lopta do Rnića. Požrtvovan Jernić uspeo je nekako da se izbori za loptu. Inače, pretila opasnost da ukoliko dođu u posled lopte, Pazarci organizuju i opasan kontranapad. Jernić. Izašla je lopta, nije uspeo da iskontroliše brazilski majstor. Jovanović. Lopta do kapitena Edina Ređovića. Dobar potez Brazilca. Lopta je u autu. Napadaju gosti preko
Tavrić je kombinuje sa Aleksićem. Ono lopta kod Aleksića. Prekršaj. Četvrti prekršaj fudbalera Ekonomsa već postaje opasno. 4-2 u prekršajima. U toku je, ponovim još jednom, prva utakmica finala play-offa za sezonu 2017-2018. Igra se na dve pobede, šampion će biti ekipa koja ostvari dva trijumfa. Naravno, ukoliko utakmica bude završena nerešenim rezultatom, igraće se produžeci, napad Kragujevčana, dva puta po pet minuta, a potom, ako i u tom slučaju ne dođe do odluke, izvodit će se kazneni udarci, i to prva serija od po tri, a potom do odluke. Današnji duel u Kragujevcu prethodi revanšu koji je za nedelju dana u Novom Pazaru. Lopta je napustila granice terena, pokazuju se arbitri. Biće to udarac iz ugla u korist ekipe Ekonomce. Izborio se za to Marko Perić, jedan od najboljih srpskih fudbalera. Odličan, odličan pokušaj je to bio Stojčevskog. Ostaje 0-0. Šef stručnog štaba Ekonomca je legenda jugoslovenskog i srpskog fudbala, Predrag Grajić, jedan od najboljih igrača u ovom sportu na ovim prostorima. Otkad se igra, evo, lepo barata loptom Soroki, nije uspeo da probije. Perić, loptom do Stojčevskog. Ponovo Perić, Milosavljević, gužva u golmanskom prostoru, međutim uspeo je Mirza Hod ponovo da i izađe kao pobednik iz ovog duela sa napadačima domaćina. Sorokin, Sorokin, prilika, ponovo brani Hod. Ponovo brani Hod. Pokazuje Hod koliko mu znači to što je ukrotio udarac Sorokina. Perić, letiće izmena, ponovo na teren se vraća Igor. Malo nesigurna intervencija golmana gostujućeg tima, ostaje i dalje 0-0. U toku je 12. minut prvog poluvremena. Vrlo tvrda utakmica, oprezan je bio Momčilović. Napad Igora, koji u ovoj sezoni 16 puta tresao mreže protivničkih golmana. Rnić. Igor, pokušaj Rnića, međutim do lopte je stigao Ugo. Prekršaj. Bilo je to igranje rukom i u svakom slučaju lopta, lopta pripada gostujućem timu. Na 8 minuta pre kraja prvog poluvremena, rezultat 0-0, u prekršajima 5-3. Minut, odnosno priliku da posavetuje svoje igrače,
a zato i zatražio pauzu, iskoristit će trener Ekonomca Predrag Rajić, koji i može, a i ne mora biti zadovoljan dosadašnjim ostvarenjem svojih izabranika. Rezultat 0-0, njegovi igrači su bili bolji rival, međutim, da se tako izrazim, već visi domaklo mač nad Ekonomcem. Još jedan prekršaj pružit će priliku, potom priliku gostima da dođu u šansu da steknu i početnu prednost. Međutim, svakako će igrač Ekonomca učiniti sve da do toga ne dođe. Moraće da budu vrlo pažljivi i samo u krajnjem slučaju da, ukoliko je u opasnosti, pokušaj je to bio mlađanog Ivankovića, još jednom je bio neprecizan, ostaje 0-0. Brnić do Momčilovića, ko bi radi prekršaj, morat će da se dosudi prekršaj, ljuti se s pravom trener Ekonomca. Biće to i žuti karton za igrača sa brojem 22, Milana Mutavčića. 5-4 je u prekršajima. Smiruje situaciju Alfa i Omega Kragujevačkog Ekonomca, profesor Dugalić, svakako najzaslužniji za sve ono što je Ekonomac ostvario u ovih, evo, bez malo 20 godina bitisanja na srpskoj futsal sceni. Još jednom pokušaj najagilnijeg igrača u sastavu domaćina. Hugo. Težište na suprotnu stranu. Još jedan prekršaj. I evo poravnanja rezultata i u prekršajima. 5-5 je. Prekršaj je načinjen nad Srđanom Ivankovićem. Biće to prilika za domaćina. Kod lopte Ivanković, 29-godišnji prvotimac Ekonomca, pokušali samo u spoljašnji deo mreže. Odlično je Rnić startovo zaustavio vrlo izglednu akciju gostiju koju je vodio Jovanović. Sve se završilo na najbolji mogući način po Kragujevčane. Aleksić, koji je nekada igrao za Ekonomac, nema prekršaja. Lepo barata loptom Aleksić, kombinacija sa Mutavčićem. Iz daleka je pokušao Aleksić, međutim, nije bilo nikakvih problema za čuvara mreže Kragujevačkog Ekonomca. Milosavljević je vratio loptu do Perića. Kombinuju Perić i Stočevski. Izbačena lopta van granica igrališta. Malo je prazno hoda.
akcije su bar u dosadašnjem toku meče bile dosta tečne. Tako da, evo, za 28 minuta koliko je proteklo od starta ovog meča, preostalo nam je nepunih 6 minuta čiste igre u prvom poluvremenu prvog finalnog duela play-offa šampionata Srbije. Dao je predufor sebi Igor, uspeli su to da osujete, znači da napad domaćina osujete gosti, Aleksić, duga lopta, međutim odlično je Stojčevski odradio to, evo prilike, vraćena lopta, je to povratna lopta, međutim nije bilo igrača ekonomca koji bi ovu povratnu loptu i zamisao Brazilca Igora krunisao pogodkom, lopta je izašla van granica terena, ostaje 0-0 na 5 minuta i 32 sekunde pre kraja prvog poluvremena. Nekoliko grešaka jednih i drugih na sredini terena. Neuspelo dodavanje ka Stojčevskom. Sorokin. Sorokin. Zamisao dobro, ali preciznost ne na zavidnom nivou. Aleksić, Mutavđić. Izašla je lopta van granica terena. Perić. Reši Perić, evo opasnosti po Kragujevčanu, međutim petljao se jedan od najiskusnijih i najboljih igrača gostujućeg tima, Eldin Ređević, inače i kapiten gostujućeg tima. Sorokin. Vaković. Rokin, Ivanković, Matijević. Pokušavaju da ispletu mrežu oko... Evo, odlične akcije igrača ekonomca, međutim, preterao je! Preterao je! Ivanković. Šesti prekršaj ekipe ekonomca i evo onoga čega su se navijači domaćina pribojavali, evo i kaznenog udarca sa 10 metara. Umesto da jednostavno završi akciju, Ivanković je napravio grešku, potom napravio i prekršaj. I prilika da iz kaznenog udarca Mirsad Radetinac donese prednost gostujućem timu. Razgovara čuvar mreže ekonomca sa arbitrima, verovatno je to i mali psihološki rad sa
gostujućem igračem. Prilika, promašaj! I uspela je, uspeo je manevar Momčilovića. Gosti su promašili kazneni udarac. Ostaje na 3,5 minuta pre kraja. Rezultat 0:0. Sada se šestog prekršaja trebaju pribojavati gostujući fudbaleri. Oni imaju 5 prekršaja načinjenih u dosadašnjem toku prvog poluvremena. Dobro barata loptom iskusni Jovanović. Aleksić. Možemo reći da su jeftino prošli Kragujevčani posle nepažnje koju je dobar pokušaj. Nepažnje koja je učinjena na nepuna 4 minuta pre kraja prvog poluvremena kada je napravljen šesti prekršaj. Udarac iz ugla za Igora. Pokušava već po ko zna koji put Srđan Ivanković. Međutim, bez pokušaja i nema pogotka, tako da se možemo nadati da će u preostalom delu prvog poluvremena, a tu je i celo drugo, proraditi mladići iz Republike Srpske. Drnić. Ivanković. Aut u korist domaćina. 2 minuta i 15 sekundi pre kraja prvog poluvremena. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkrij ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index Tours 331-534. Garantovano najpovoljnije. Istekao je minut odmora. Rekoh 2 minuta i 15 sekundi do kraja prvog poluvremena. Rezultat 0:0. Do kraja prvog poluvremena. Prve finalne utakmice play-offa između Ekonomca i Novog Pazara. Kragujevčani pokušavaju da steknu prednost već u prvom poluvremenu. Međutim, prekršaj, bit će to i žuti karton za igrača sa brojem 13, ako se ne varam. U pitanju je Viktor Ugo. Sedmi prekršaj opasnost nova za igrače Ekonomca. Gomilaju se prekršaji. Pazarci nikako da naprave šesti koji bi doneo šansu Kragujevčanima da ipak je
bio samo auta, potom i opomena brazilskom internacionalcu. Rnić, još jedan pokušaj. Pazarci svakako žele da prekinu dominaciju neprikosnovenih Kragujevčana, međutim, ako je verovati tradiciji, male su šanse za to, jer su Pazarci u 16 do sad odigranih susreta sa Ekonomcem samo, evo prilike i ponovo! Ponovo refleksna intervencija golmana Hota. Uspeo je da izbaci loptu u korner. Svi smo već videli loptu u njegove mreži. Ponovo dobra intervencija pazarskog čuvara mreže, koji ako prvo poluvreme bude završeno rezultatom 0-0, će svakako biti i junak dosadašnjeg dela, tačnije dosadašnjeg toka susreta. Jovanović, Ređević, ponovo Jovanović, brzo prenosi loptu Jovanovićevo, ali bio je oprezan Igor, sprečio ovu brzu i vrlo smišljenu akciju gostujućeg tima. Sama završnica prvog poluvremena, još desetak sekundi do kraja. Lopta pripada gostujućem timu. Indirektan udarac u korist Ekonomca na samo 7 sekundi pre kraja prvog poluvremena. Hvata se za glavu gostujući golman. Nije mu jasno kako je sebi dozvolio takav luksus da dva puta igra loptom. Naravno, pravila jasno kažu, indirektan udarac. Evo šanse, međutim, uspešna intervencija gostiju i prvo poluvreme će najverovatnije biti završeno rezultatom 0-0. Nije bilo prekršaja, isteklo je vreme, mada čuvar mreže domaćina prijateljski razgovara sa sudijama. Bilo kako bilo, prvo poluvreme prve finalne utakmice play-offa za šampiona Srbije u futsalu između Ekonomca i Novog Pazara završeno je rezultatom 0-0.